Završeno je još jedno prosvjedno okupljanje građana ispred zgrade visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini. Zahtjevi građana za reformu izbornog zakona upućeni su u uredu visokog predstavnika, a svoje nezadovoljstvo nastavit će ponovno sutra prosvjednim okupljanjem. Više detalja ima Amela Pokvić. Nekoliko desetina građana koji su jutro spočeli ovdje protestno okupljanje u 9 sati, a neki i prenoćili od jučer, razišli su se ovdje nakon što su ponovo uputili jasne poruke i zahtjeve da neće prihvatiti nikakav dokument, nikakvu odluku koju nametne visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit, a koja se tiče izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine i Ustava Federacije BiH. Smatraju da ono što je došlo do medija do sada, što bi mogao nametnuti visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, smatraju da je takav prijedlog diskriminatoran. Kazali su da očekuju od visokog predstavnika da poštuje važeće presude Evropskog suda za ljudska prava, kao i važeće presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Šta su još poručili, slušamo u nastavku. Ne dodatnim segregacijama građana Bosne i Hercegovine. Ovo je pitanje sad ili nikad. Prema tome, svi građani Bosne i Hercegovine trebaju izaći i pokazati, neka se jasno čuje njihov glas. Neka svi znaju, nema podjele Bosne i Hercegovine. Ne da su ovo danas zadnji protesti. Ovi protesti će se održavati i sutra u kontinuitetu sve do dana dok se visoki predstavnik ne oglasi i kaže ne, neću nametati ništa. Nikakvog zvaničnog oglašavanja iz zgrade OHR-a još uvijek nema. Policija je ovdje sklonila sve trake koje su obustavljale dio saobraćaja u naselju Kovačići. Protestno okupljanje prema najavama građana trebalo bi ponovo biti održano sutra u 13 sati, a ukoliko se desi da tokom dana se oglasi visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit i nametne bilo kakve izmjene, rekli su da će ponovo sazvati građane da se ovdje okupe u broju od nekoliko hiljada, kao što je to jučer bio slučaj, ali bez političkih lidera. Toliko za ovo uključenje.